Udri malo to. Ajde, tuci. Udri. Sviraj, ajde. Ajde, sviraj, a da te slika, ajde. Ajde. Ajde, hoće slikat ja. Opa, Ajde, bravo. Upali. Aj još, upali. Upali, udari, buu, ajde. Bum. Buu. A on hoće da se slika da ti ne znaš Dobro, kako se dobro. namješta se slika. Jakove, sine, sviraj, ajde. Ajde. Aha. Da, ajde. Sviraj, ajde. Ajde. To. Udri. Ajde. Sija. Udri. Ajde, udri. Još to mi je to. Ko si ja? Sviraj. Ajde. Sija. Da. Ajde. Bravo. Sija. Ajde. Udri. Bravo. Probaj ga malo bliže, a? Opa! Vidi njega je. Ajde. Sija. Aj sad da mu pokažeš kako sviraš. Ko vidi. Ajde. Ti, Goga Ajde dao sad. kupaj da sira. Ajde sad. Sira jako. Dao Goga. Sad se setio tek. Nije zaboravio. Sad. Ja je realno zaboravio. A kako da nije zaboravio? Nije, kako je zaboravio? Saki ja liči Babažika. Bravo, Babažika. Babažika, bubanj, svija bubanj. Babažika, bubanj. Ajde, Ajde. Aj. Opa! Sija. Ajde, sija.